Područna osnovna škola Sveti Sava u Snagovu dobila je novi izgled. Zamijenjena je stolarija, ploče, fasada. Boravak u školi će ove školske godine biti ugodniji nego ranije. Radove je finansiralo Federalno ministarstvo za raseljene osobe i izbjeglice. Mi smo ranije imali te zahtjeve da je bilo potrebno obezbijeti grijanje, na neki način vratiti u vanjsku stolariju, obezbijeti toplotnu izolaciju objekta. Manje više ti su projekti završeni. Raduje me da ovaj objekat danas izgleda lijepo i primjereno na neki način u ovome vremenu, da djeca koja prisustvuju ovoj nastavi nisu više u hladnim prostorijama, da imaju adekvatne uslove i da dalje ko Bog da stiču svoje osnovna znanja u ovoj školi koja im je najbliža. Ovom prilikom se zahvalio Federalnom ministarstvu na značajnim izdvojenim sredstvima. Evo, sa realizacijom ovog projekta završili smo utopljavanje naše škole područne na Snagovu. Sigurno da nam je to od velikog značaja, jer smo dosta velikih troškova imali vezano za grijanje. Tako da sigurno u narednom periodu ćemo te troškove smanjiti i sigurno isplatiti ovu investiciju. Što se tiče samih učenika, drago mi je također i zbog njih što će konačno dobiti idealne uslove za odvijanje nastavnog procesa. U Snagovu je prije rata bilo oko 6.000 stanovnika, a sada oko 400. U saradnji s Federalnim ministarstvom za raseljene osobe i izbjeglice asfaltirani su putevi, izgrađen dom kulture, rekonstruisana osnovna škola, a u fazi izgradnje je i imamska kuća. Ispred grada Zvornika želim da se zahvalim gospodinu ministru Ramiću i ministarstvu koje on vodi, koji se evo na svaki način trudi da poboljša uslove življenja u gradu Zvorniku, pa evo danas na prostoru područne škole Snagovo, gdje je urađeno kroz nekoliko faza, nekoliko projekata koje su ovu školu danas doveli u stanje da ima, da kažem, ajde, skoro evropske standarde, gdje je urađeno znači grijanje, urađeno utopljavanje škole i evo na neki način danas i neka i pomoć koja je data đacima, jel, kojim naravno želimo uspjeh s ovih prostora i evo nadamo se da ćemo u budućnosti realizovati još takvih projekata kad su u pitanju, pogotovo kad su u pitanju povratnička populacija na prostoru grada Zvornika. Područnu osnovnu školu Sveti Sava u Snagovu pohađa 27 učenika od 1. do 5. razreda. Voda u školi nije za piće. Dok ovaj problem ne riješe, učenicima su na raspolaganju aparati s vodom. Mještani kažu da im je jedan od prioriteta i postavljanje javne rasvjete.